Na Jahorini je ozvaničen početak radova na izgradnji novog ski lifta Trnovo, koji će povezati istoimenu stazu i Poljice. Ukupna vrijednost projekta je 2 miliona evra. Dužina ski lifta iznosit će 600 metara, a ukupni kapacitet lifta bit će 1198 skijaša na sat. Novi lift će omogućiti skijašima da koriste veći broj staza čak i u nepovoljnim vremenskim uslovima, kada gondola i šestosjed nisu u funkciji. Sa ove lokacije skijaši mogu da preskijavaju i do staza Novak Đoković i u potpunosti ćemo uvezati ski centar i imati alternativu kada su i takvi dani i vremenske nepogode. Ovaj lift će uvek moći da radi. Dobit ćemo puno, rok za izgradnje je do 31.12. Znači da za ovu zimsku sezonu ćemo imati i ovaj lift i dve nove staze. Znači da će Jahorina imati za još 2 km više staza. Saradnja lokalne zajednice sa svima koji su uključeni u razvoj Jahorine stvara viziju ove olimpijske planine kao moderne i pristupačne destinacije. Ogroman značaj ove investicije i svake investicije koja se desi na području opštine Pale i opštine Trnovo, znači ogroman značaj i za ove dvije opštine, ogroman značaj u smislu i novih radnih mjesta i boljih uslova za sve skijaše, za sve turiste koji će dolaziti ovde. Danas je 53. dan ljetne sezone na Jahorini sa više od 70.000 gostiju. Cilj je da planina živi tokom cijele godine.